Molimo, Gospode pomiluj. Gospode, ti si sve reči u svojem savršio, naredio zemlji da proizvodi raznovrsne plodove za upotrebu i hranu našu. Ti si učinio te su tri mladiće, Danilo, hranjeni semenjom ovi lovu, bili svetih lica od onih od negovanih raskoši, ti sam sve dobri care. Blagoslovi ovo semenje sa raznim plodovima, sveti verne koji budu jeli od njega, jer sluge tvoje pripušavo tebi u slavu tvoju i u čast roždestva Hristovog i u spomen onih koji preminušu blagočestivoj veri. Ispuni blagi Gospode sve spasonosne molbe onima koji ovo krasiš i spomen vruše, daj im da se naslađu vešni dobara tvojih molitvama prečiste, vladateljke naše Bogorodice i Hristo Djeve Marije, i svetoga roždestva Hristo, čiji spomen vršimo i svih sveti tvojih, jer ti blagosiljaš i osvećuješ sve i sva, i tebi slavu uznosimo sa beskočanim tvojim ocem, sa svetim, blagim i životvornim tvojim duhom, sada i u vek i u vekove vekova. Amin. Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Gospodi pomiluj. Pšenicu i vinu Božoj svetim, jer si sve svam da sada uvek i u vekove vekova. Amin. Prinosi sluge sluškinje tvoje. Zoran, Natalija, Aleksandra, Suzana. Sijati mučenici, ide dobre za naše slovaše i vjenčaše sja, molite sjako Gospodu, pomilovati sja dušam našim. Tebi je Hriste Bože, a Oh, yeah.